Golom rezerviste Marčetića u 76. minutu je jedinstvo iz Banatskog Karađorđeva pobedilo u Padini dolinu rezultatom 1-0. U prvih sat vremena je naš srpskoligaš imao terensku inicijativu i stvarao prilike. Najviše se u prvom delu meča trudio brzonogi vezista Novajlija iz pančevačkog Dinama Aleksa Čišić, ali nije iskoristio šanse u 11., 20. i 43. minutu. U novinarskoj beležnici zapisan je i šut iz daljine Padinaca u 12. minutu, dve šanse Mačužića u 27. i 37. minutu, kao i novog napadača Labovića u 29. minutu. Jedinu priliku pre odmora imalo je jedinstvo u 39. minutu. Vojvođanski ligaž je od 56. minuta stvorio tri prilike. Najpre preko Jovića, zatim je u 78. veliku šansu imao Babić, a 5 minuta kasnije glavom jedini strelac Marčetić. Jedinstvo je od 29. minuta igralo sa igračem manje, isključen je Savo Martinović. S obzirom da je prva utakmica i da smo posle 12 dana rada u formiranju smo neke nove ekipe, znači otišlo je dosta igrača, znači formiramo tim, još tražimo tim, s prvim poluvremenom mogu da budem zadovoljan, da smo zaista dosta dobro odigrali, imali smo mnogo šansi, nažalost nismo iskoristili. Drugo poluvreme smo uveli ove mlađe igrače, da damo i njima šansu koji su vredno trenirali u ovom toku priprema, ali evidentno je da tu fali još kvaliteta. Međutim, s obzirom da je početni pripremni period, da je prva utakmica, sve u svemu, da su pretrčali određenu kilometražu, momci su dobro radili svo ovo vreme, kažem, dosta tu igrača fali, u formiranju je novi tim i moramo biti strpljivi do prvenstva, da složimo što bolju ekipu i mislim da ćemo to napraviti. U timu Doline su u drugom poluvremenu nastupili i domaći fudbaleri Kotvaš, Sljivka, Bančov, Durgala i Paul. Novi trener Nikola Bala je u prvoj pripremnoj utakmici dao šansu i igračima koji za sada nisu potpisali za padinski klub. Sa nastupom većine od njih je strateg crveno-plavih bio zadovoljan. Dolina će odigrati u nedjelju 26. jula još jednu prijateljsku utakmicu kako bi Bala proverio ponovo kvalitet fudbalera koji su na probi. Strateg Bala je za naš program otkrio svoje i ambicije Doline u novom šampionatu Srpske lige Vojvodina. Moje ambicije su uvijek velike, međutim ambicije ovoga kluba su tu da se opstane u ligi, da se napravi jedan lep, mlad, perspektivan tim i da se igra lep fudbal. To smo prvo poluvreme, ja mislim, demonstrirali i pokazali. Ima tu dosta rada, fudbal je proces složen i to je već na meni da ja sa mojim saradnicima uradim. Kažem, objektivnu bazu imamo, uslove sve imamo korektne, pa ćemo nastojati da to uradimo na jedan dobar i korektan način. Ekipa iz Banatskog Karađorđeva će tokom jeseni odigrati još jedan duel sa timom iz naše opštine, ovog puta u prvenstvenom meču Vojvođanske lige Banat sa Slavijom iz Kovačice.